Aba ligaša, Simanić iz igre 2 na 2, promašao ovaj šut od tablu, ofanzivni skok Bjelice, pa još jednom Bjelica. Bjelica, pa ponovo Gudurić, Bjelica se otvorio u širinu, ostao sam na liniji za 3 poena, iskoristio to Milko. Nema trojke, Kubić ima ofanzivnog skoka i poena. Milka Bjelica nakon skoka unelika za kontranapad ekipe u crveno-belim dresovima, lepo. Kontranapad odigrali su domaći. Zakucavanje Milka Bjelice, 14 poena, najefikasniji. Gledamo da se ne radi o nekoj ozbiljnijoj povredi, vrlo male razlog Luke Mitrovića kada se radi o povredama. Dangubić, dobra prednja promena Dangubića, Bjelica, niko nije izašao na ovaj njegov šut i odmah ide kazna. Dangubić ostavi loptu Bjelici, Bjelica nastavlja da isporučuje.